Rad Saveza organizacija porodica šehida i poginulih boraca Tuzlanskog kantona najviše je baziran na izmjenama zakona o osnovnim i dopunskim pravima boraca. Tako je sa federalnim resornim ministarstvom usaglašeno da djeca ostvaruju pravo do navršenih 27 godina života, a ne kao što je trenutno do 25 godina. Polovinom naredne godine očekuje se izjašnjavanje parlamenta po ovom pitanju. No i Saveza naglašavaju da, iako je do sada mnogo toga učinjeno po pitanju poboljšanja položaja boračke populacije, i dalje je prioritet zapošljavanja djece šehida, te povećanje iznosa mjesečnih primanja. Država mora raditi na tome i mi tražimo da se povećaju invalidnine, jer prosječna invalidnina je 320 maraka za porodicu šehida i poginulih boraca, a 50% nas je manje. Znači, nekad smo mi imali 3 prosječne plate, po stajanju rata, sad nemamo ni 40% od jedne prosječne plate. Evo, i to smo tražili u izmjeni zakona o osnovnim pravima i nadamo se da će to biti usvojeno. S druge strane, vode se pregovori oko izmjena i dopuna zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju, a s ciljem rješavanja problema gubitka prava na penziju pojedinih porodica. I mislim da ćemo uspjeti u našim namjerama da supruge koje su ostale bez PIO penzije zbog nenavršenih 45 godina u trenutku završavanja školovanja njihove djece, da ćemo ih uspjeti vratiti u pravo koje su nekada imale. Ono je sada imalo 20 ili ispod 20 godina i djeca se školuju, dok se školu imaju u PIO penziju, čim završi školovanje, ona više gube to i nikad više se ne mogu vratiti u to. Mi smo tražili da to ide po uzoru na Hrvatsku. To znači da se ovim suprugama obustavi isplata penzije, ali kada navrše 45 godina života da im se ponovo vrati to pravo. Iz Saveza kažu da imaju obećanje resornog ministra da bi taj amandman već u januaru naredne godine trebao biti u parlamentarnoj proceduri. Savez organizacija porodica šehida i poginulih boraca Tuzlanskog kantona okuplja oko 19.600 članova, odnosno porodice od ukupno 11.760 poginulih boraca.